Nakon što je apelacija federalnog premijera Fadila Novalića pred Ustavnim sudom Bosne i Hercegovine za ocjenu ustavnosti nacrta budžeta kantona Sarajevo dovela u pitanje brojne isplate u ovom kantonu, danas su reagirali sindikati. Kao prvo, blago zemlji koja nema premijera kao što mi imamo gospodina Fadila Novalića. Gospodin Fadil Novalić apsolutno nema pojma o pravu. On je izgubio sudski spor sa ovim sindikatom koji ja predstavljam u kantonu Sarajevo. Dakle, donio je nezakonitu odluku što je u meritumu potvrdio sud. Predstavnici sindikata pozvali su skupštinske zastupnike da politiku ostave po strani i osudili pokušaj onemogućavanja isplate plaća budžetskim korisnicima, poručivši da zbog političkih igara između pozicije i opozicije život u kantonu Sarajevo neće stati. Tražimo da mi ne budemo kusur vraćanja u toj političkoj borbi između pozicije, opozicije i jedni i drugi. Mi nismo ni SDA vlasništvo, nismo ni ovog nezavisnog bloka. Mi smo sindikat, nestranačka, nevladna organizacija i borimo se samo za interes naših ljudi. Plate, povišica i prava koja su utvrđena kolektivnim ugovorima neće i ne smiju biti taoci političkih igara, upozorili su sindikalci poručivši da se socijalni dijalog ne smije dovesti u pitanje. Pozivam nadležne organe i pojedince, u ovom slučaju Skupštinu kantona Sarajevo i kantonalne zastupnike, odnosno sve političke aktere, da pokažu ozbiljnost i odgovornost spram obaveza koje su preuzeli, te usvoje budžet kantona Sarajevo za 2019. godinu i tako spriječe kršenje zaključenih kolektivnih ugovora koje bi dovelo do otvaranja novih radnih sporova, milionskih troškova, protesta i štrajkova u kantonu Sarajevo. Sindikati su složni u zahtjevu da se budžet mora usvojiti danas, napomenuvši da apelacija pred Ustavnim sudom ne sprečava da se o njemu odlučuje.